Rukometašice medicinara posle nekoliko pobeda čekaju treće plasiranu ekipu na ISE. Odavno nismo bili u jednoj lepšoj poziciji da sa dva boda u gostima protiv ekipe Zaječara sa puno elana radimo i spremamo se za utakmicu protiv Naise koja je treće plasirana na našoj tabeli. Ekipa poletna, srećna, malo nas ugrožavaju te neke povredice, ali sve to s ovakvom jednom energijom je sve lakše. Čekamo odluku vezano za Anu Radović i da li će moći da igra u narednom susretu jer je dobila plavi karton. To je isključenje sa objašnjenjem, gde mora da se da objašnjenje zašto je napravljen takav faul. Nadamo se da će u korist rukometa i u našu, naravno, korist ona biti deo naše ekipe, naša ekipa sa njom i bez nje nije ista. Trener Sandra Kolaković ističe da je ključan faktor njihove igre odbrana. Evo trening, početak rada na odbrani, jer smatramo da samo sa dobrom odbranom možemo tako dobru ekipu koja se sprema da bude prvak Srbije da pobedi. Šabačke medicinarke ističu da je atmosfera pred meč fantastična i da se nadaju povoljnom rezultatu. Nakon niza od nekoliko pobeda, veoma su samouverene i spremne za meč. Maksimalno se borile cijelu utakmicu, dobro smo odigrali odbranu. Utakmica je bila izuzetno teška, na kraju smo prelomili našu korist u samom završetku utakmice. Mi se nadamo da ćemo dobiti ta dva boda, tako da to bi bilo super, ali... Rukometašice medicinara posle 7 kola nalaze se na 4. mestu na tabeli, odmah iza gostujuće na ISE.